U toku je druga faza izgradnje bulevara Vojvode Putnika od Stare Mlekare do Lozničke reke, koji će biti saobraćajna žila kucavica grada Čačka, rekao je gradonačelnik Čačka Milun Todorović prilikom obilaska radova. Dužina ove deonice je 331 metara, a širina bulevara biće od 18 do 22 metra. Na početku, na samom ulazku, kod Stare Mlekare 18 metara širine, već ovde u nastavku sve do Lozničke reke 22 metra, naravno sa 4 kolovozne trake, razdelim ostrovom, pešačkim stazama, odnosno trotoarima, i ono što je veoma važno, uključenju u tri ulice, Kolubarska, Strahinjića bana i Birčaninova ulica, tako da će Trnavska ulica, koja je bila veoma opterećena, izgradnjom prve faze bulevara Vojvode Putnika biti poprilično rasterećena. Radi se i na projektno-tehničkoj dokumentaciji eksproprijacije objekata i zemljišta do Nemanjine ulice. Već na proleće se očekuje izgradnja mosta na Lozničkoj reci spajanjem sa Nemanjinom ulicom i izgradnjom kružnog toka koji će spojiti bulevar Oslobođenja, ulice doktora Dragiše Mišovića, Nemanjinu i bulevar Vojvode Putnika. Dosta posla je urađeno u prethodne tri godine na ovoj trasi. Pre svega uradili smo projektno-tehničku dokumentaciju, uputili vladi Republike Srbije zahtev za sredstva, 68 miliona dinara smo dobili od vlade Republike Srbije, preko javnog preduzeća Putevi Srbije, 34 miliona iz budžeta grada Čačka, 13 miliona naše javno komunalno preduzeće Vodovod će investirati u vodovod i u fekalnu kanalizaciju, 7,5 miliona dinara javno preduzeće Gradac u javnu rasvetu i 13,5 miliona dinara smo već isplatili. Ono što je bio veliki posao, to su imovinsko-pravni odnosi, eksproprisali, izvlastili, isplatili tih 13,5 miliona dinara vlasnicima objekata. Gradonačelnik Todorović je najavio da se na proleće očekuje izgradnja ulice Župana Stracimira, odnosno pretvaranje u pešačku zonu od ulice Gospodar Jovanove do Hajduk Veljkove.